Sjedinjene Američke Države započele su povlačenje dela svojih trupa iz Rumunije, potvrdilo je rumunsko ministarstvo odbrane. Kako su objasnili, redimenzioniranje se odnosi i na jedinice koje su bile stacionirane u bazi Mihajl Kolegničeanu, koji će prestati sa rotacijom trupa u okviru NATO rasporeda. Sjedinjene Države i dalje zadržavaju vojno prisustvo u Rumuniji, ali menjaju sastav jedinica i trajanje misija, pa je tako treća pešadijska divizija preuzela komandu na svim američkim kopnenim operacijama u ovom delu Evrope. Ona je zamenila prvu oklopnu diviziju koja je završila svoj 9-mesečni mandat i vraća se u Sjedinjene Američke Države. Prema nezvaničnim informacijama, iz Rumunije će biti povučeno nekoliko stotina američkih vojnika, dok će oko 1000 pripadnika ostati raspoređeno u bazama De Veselu i Kimpija Turzi, koje imaju ključnu ulogu u okviru protivraketnog štita i obaveštajne mreže NATO-a. Prema procenama, povlačenjem iz više evropskih država broj američkih vojnika u Evropi će se svesti na oko 80.000. Odluku su, kažu rumunsko ministarstvo, očekivali i one donete u kontekstu novih prioriteta predsjednika Donalda Trumpa, koji od februara sprovodi reviziju američkog vojnog prisustva u inostranstvu. Dok se Vašington polako povlači, evropski saveznici raspakuju tehniku i podižu baze. Samo nekoliko dana pre najave američkog smanjenja prisustva u Rumuniju je stiglo 11 voznih vozila i 14 konvoja iz Francuske i drugih članica NATO-a sa 1000 tona oklopa, haubica i tenkova povodom najveće vojne vežbe ove godine Dacian Fall 25. Francuska vojska je postavila privremenu logističku bazu kako bi podržala raspoređivanje trupa i tehnike. U vežbi će učestvovati oko 5000 vojnika iz 10 država NATO-a. Vozovi dugi i do 600 metara prevezli su tenkove Leclerc, samohodne haubice Cezar, kao i druga borbena vozila. Ovo je najveća železnička transportna operacija u Evropi u posljednjih 30 ili 40 godina, izjavio je potpukovnik Olivier, oficir francuske vojske zadužen za železničke operacije. U manevrima učestvuju i italijanski tenkovi Centauro 2, švajcarski oklopni transporter Pirana 5, poljski Rosomak, portugalski Pandur kao i rumunski Bizon. Rumunski ministar odbrane Ionuț Moșteanu izjavio je da je cilj vežbe zajednička i brza reakcija saveznika, ali u praksi dok jedni pakuju kofere, drugi pune magacine. Manevri će trajati od 20. oktobra do 13. novembra na 9 poligona širom zemlje.